Dobar vam dan. Vlada Republike Srpske održala je danas svoju 190. redovnu sjednicu. Sjednica je završena, najvažnija tačka dnevnog reda i ovdje ima zaista dobrih informacija. Bila je razmatranje informacije o spoljno-trgovinskom prometu Republike Srpske za period januar-juni 2018. godine sa prijedlogom zaključaka. Više informacija prvo ćete čuti od ministra Gluhakovića. Izvolite, ministre. Hvala lijepo, dobar dan iz moje strane, lijep pozdrav. Evo, želim da poznamo građane Republike Srpske i javnost Republike Srpske, ono što vlada Republike Srpske uradila u, da kažem, prvom polugodištu ove godine, zajedno sa, znači, napravili smo jednu sinergiju sa Unijom poslodavaca, Privrednom komorom i svim poslovnim ljudima koji su bili zainteresovani na saradnju sa vladom Republike Srpske, da stvorimo što bolji poslovni ambijent, što bolju poslovnu klimu, da naši proizvodi budu više zastupljeni ne samo na domaćim policama, nego da se naši proizvodi što bolje plasiraju na tržištima van granica Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. I zbog toga možemo sa ponosom da kažemo i damo ove informacije koje, evo, danas smo na vladi razmatrali i koje smo usvojili, kažemo i građanima Republike Srpske, svima onima koji su zainteresovani i koji prate, kažemo, šta vlada Republike Srpske radi u ovom periodu, da je po prvi puta spoljno-trgovinski promet u Republici Srpskoj od 2007. do 2018. godine premašio 4 milijarde konvertibilnih maraka i da je u ovom prvom, da kažemo, polugodištu veći za 9,85% u odnosu na isti period prošle godine i da, evo, kažem sa ponosom, to ponavljamo da je veći od 4 milijarde. Povećani izvoz za skoro 12% u ovom polugodištu, uvoz normalno prati, ali ne u tom procentu, već je za 8,2%, da kažemo i da nam je pokrivenost uvoza izvozom premašila brojku od 70%. Sada je blizu 73% i smanjen je ukupni praktično deficit za negdje oko 3 miliona maraka i on iznosi negdje oko 680 miliona maraka. Pošto su ovde, da vam kažem, cifre, imamo, uradili smo, evo kažem, jednu stručnu literaturu za ovaj izvještaj i bilo bi nam drago, ukoliko ste zainteresovani, da vam svima dostavimo po pojedinim zemljama i Evropske unije i CEFTE, sve ono što Republika Srpska i uvozi i izvozi, da imate tačno podatke za prvi 6 mjeseci. Da vam sad, vidite, ovdje je negdje skoro 90 strana, da vam mi ovo ne iščitavamo sve analizu, ćemo raditi pojedinačno sa svakom zemljom ako ste zainteresovani i treba vam za vaše analize u vašem poslu. Da kažem da je i to da je sa Evropskom unijom razmjena 60,33% učešće, a da je sa zemljama CEFTE negdje oko 18,35%. Ostalo odlazi na Rusiju, Kinu i zemlje dalekog istoka koje nisu u Evropskoj uniji. I nekoliko podataka samo za zemlje CEFTE i zemlje EU-a. Povećan je ukupan spoljno-trgovinski promet sa zemljama CEFTE za 9,22%, povećanje ukupnog uvoza negdje oko 5,91%, a izvoz je veći za 14,1%. Sa zemljama Evropske unije, moram da kažem da nam je veći, razmjena je veća negdje za 10,23%, izvoz je povećan za 13,6%. Šta je, moramo kazati, šta je doprinilo ovako dobrim rezultatima? U uvodu sam rekao da je dobra poslovna politika koju je vlada Republike Srpske zajedno sa Privrednom komorom, poslodavcima, stvorila jedan dobar poslovni ambijent, jednu dobru poslovnu klimu, a Ministarstvo trgovine, koji je i danas podnosac ove informacije, čini nekoliko godina, mi radimo na onom poslu našem poznatom politika brendiranja proizvoda Republike Srpske, naše bolje, te promocije koje radimo preko 7 godina dale su sigurno rezultate. Mi moramo sa ponosom da kažemo da ono što činimo i radimo sa našim proizvođačima, evo ovdje smo donijeli časopise, sve koje mi obuhvatamo, koje na neki način ujedno i promovišemo i zajedno sa njima radimo da bi njihov, da kažemo, poslovnu klimu, njihove poslovne planove i njihove, kažemo, proizvodne planove usavršili i stvorili što bolji
na neki način ambijent da se oni što bolje predstave ne samo na domaćem, nego i na evropskom i svjetskom tržištu. Hvala ministru Gluhakoviću. Ukoliko imate pitanja, izvolite. Izvolite. Možete samo kratko, barem reći podacima kojima vi raspolažete. Dakle, šta najviše izvozimo, šta najviše uvozimo, i evo možda kazali ste da je veliki broj zemalja koji je uključen tim analizama, dakle, iz koje zemlje najviše uvozimo, a u koje najviše izvozimo. Hvala. Pa ja bi, evo, zato je pomoćnik sektora trgovine, jeste, znači, pojedinosti što vas interesiraju. Već je ministar rekao, znači, da je u ovoj brošuri imate pojedinačno sa svim zemljama, zemljama CEFTA, Evropske unije i pojedinačno, znači, kompletan uvoz i izvozi i koje se robe najviše izvoze. A kad generalno gledamo, znači, Republika Srpska izvozi električnu energiju, izvozi drvo i proizvode od drveta, obuću, odjeću, znači, namještaj, a kad je u pitanju uvoz, uvozimo, znači, proizvode široke potrošnje, piće, hranu, sve ovako proizvode široke potrošnje. Ako dozvolite, ja bih samo jednu digresiju na ove informacije koje sada kruže u javnosti, da smo mi, malta ne, postigli u Bosni i Hercegovini sporazum da može velike količine sirovog mlijeka i mliječnih proizvoda da se izvoze van granica Bosne i Hercegovine. Ja bih samo zamolio, vi se bavite stvarno istraživačkim novinarstvom, preporuka je moja da dođete do informacije da zajedno sa Uredom za veterinarstvo na nivou Bosne i Hercegovine, Agenciju za bezbjednu hrane i našim najvećim proizvođačima i prerađivačima mlijeka i mliječnih proizvoda s njima porazgovarate pa ćete vidjeti koji su to problemi. Nije to sve tako baš bajno, kao što imamo informacije iz Sarajeva, da smo mi otvorili granice. Morate da znate da nismo ispunili sve standarde i mi nemamo laboratorije koje su priznate u EU, koje možemo mi, znači ovdje uradimo analizu i da naš proizvod ide slobodno da prelazi granice Evropske unije. To je, veliki su problemi i dalje na granicama EU-a. Mi naši proizvodi znaju da stoji po mjesec dana zbog tih pravilnika koje oni primjenjuju, ali nama je lakše sa zemljama CEFTA, zato što smo mnoge, pogotovo sa Srbijom, evo, nismo imali prilike da vam kažem, i to sam htio na kraju da vam kažem, da smo dosta liberalizovali sada odnose sa Srbijom, Bosna i Hercegovina. Od 13 pitanja koja smo imali otvoreni, znači 13 onih problema koji su naši izvoznici imali, 9 smo riješili. 9 smo riješili tako da nemamo više taj problem da izvoznici iz Republike Srpske u Srbiji imaju one probleme da stoji kamioni na granici srbijanskoj po mjesec dana dok ne dođe analize i tako dalje. E, sad je to usaglašeno i pravilnici su dosta usaglašeni, tako znači da imamo i tu otvorena vrata. Dok sa zemljama Evropske unije imamo daleko više problema nego što se ovo i nama čini i priča se sada, treba javnosti dati pravu istinu da to nije baš tako da nam sad mlijeko odlazi u Evropsku uniju, nije to tako. Zato vas, evo, preporučujem da vidite, malo ispitate, a najbolji vam je parametar naši proizvođači iz Republike Srpske, i Pađen i Mlijeko produkt, on će vam dati najbolje informacije. Hvala ministru, imate li još pitanja? Da, o turizmu. Ukoliko... Tako da je samo ove kampanje naše ne bolje, dakle, Ja bih napomenula još da naši proizvodi, vidjeli ste sami danas iz ove informacije, da su se povećao izvoz, da su oni zaista kvalitetni i ovo što mi vodimo kampanju, kupujemo naše i najbolje srpske, znači da to s pravom radimo, da su naši proizvođači, da proizvode kvalitetne proizvode koji imaju sve potrebne certifikate za izvoz, ne samo znači u zemlje okruženju, CEFTA, EFTA, već i Evropsku uniju, kao što ste vidjeli iz ove analize. Mi, znači, paralelno
radimo konferencije o brendiranju kojih trenutno ove godine uradili smo 4, planirano je 5. Na tim konferencijama okupljaju se i proizvođači, trgovci koji su jako zadovoljni sa tom kampanjom i onim promocijom proizvoda koje ministarstvo radi. Pred vama su i časopisi Najbolje srpske. Svaki časopis je tematski obrađen. Imate od vode i hrane, pića, mlijeka, mliječnih proizvoda, odjeće i obuće, namještaja, zadnji su i hoteli. Znači, te časopise mi prevodimo i na ruski i engleski, plasiramo ih širom svijeta. Znači, posebno je interesantno tržište u zadnje vrijeme Rusije, koje intenzivno traži ove časopise prevedene na ruski. Pored svega ovog, ministar je već rekao da razgovaramo sa velikim trgovcima i velikim i malim, gdje pokušavamo, znači, pronaći načine kako da domaći proizvod stavimo na naše rafe. I moram reći da imamo dobru saradnju u zadnje vrijeme kad je u pitanju plasiranje domaćih proizvoda. Hvala, gospođo Tegeltija.